Ja ću danas iskoristiti priliku i najaviti da smo ove godine smanjili za 5-7% cijenu plina i domaćinstvima, ako znate od 1.4. I od 1.4. sljedeće godine smanjujemo još za dodatnih 10%. Kada se vodi pametna energetska politika, onda pomogneš industriji na način da manje plaća plin za 17% i pomogneš građanima da manje plaćaju energente i zbog toga se raste. I zbog toga mislim da je blesavo ići i vratiti se na staro. Znači od 1.4. sljedeće godine dodatnih 10% smanjenje plina, jer je u krajnjoj liniji smanjeno industriji, sada to zaslužuju i građani.